Sinoć oko 23 časa u blizini doma penzionera u naselju Gradina pukla je cijev na glavnom vodovodu kojim se transportuje voda sa izvorišta Vrelo oko do rezervoara u Hrupjelima, pa je od sinoć cijelo Trebinje bez vode. Direktor gradskog vodovoda Borivoje Ninković nada se da će kvar biti otklonjen do ponoći. Odmah oko 23.30 krenuli smo na teren Povkiju koja je bila sinoć velika kiša i mrak i nismo uspjeli locirati do jutra. Tek jutro smo locirali kvar ovdje kod doma penzionera, ovdje iza nas. Krenuli smo na otklanjanje ovoga kvara. Ja mislim da sanacija bi završena tamo do ponoći. Ja se nadam ako sve bude kako treba, do ponoći da bi trebalo biti normalno snabdijevanje grada vodom. Sve cisterne, civilne zaštite, vodovoda i dvije vatrogasne jedinice od jutro se nalaze na terenu i kruže gradom kako bi se obezbijedila pitka voda građanima u svim naseljima i gradskim zonama. Da smo jutro u 8 časova zakazali štab za vanredne situacije grada Trebinja i gdje smo utvrdili konkretne rezultate koji se ogledaju prije svega u tome da se na obezbijedi snabdijevanje građana grada Trebinja vodom i mi smo jutro s 9 cisterni raspoloživi koje grad raspolaže vatrogasnog društva i javnog komunalnog preduzeća stavili u funkciju snabdijevanja građana vodom, tako da je već od 10 časova počelo po svim mjesnim zajednicama i gradskim naseljima snabdijevanje vodom. Uzrok pucanja azbestno-betonske cijevi za sada je nepoznat, a u Trebinjskom vodovodu očekuju da će se do sutra normalizovati snabdijevanje građana pitkom vodom.